u sezoni 2009-2010 uzeli svoj prvi za sada jedini naslov makedonskog prvaka. Još u svoje vitrine dodali su i naslov u kupu osvojen dvije sezone kasnije. Još jedna dobra lopta tamo za Diamantakosa koji se malo poskliznuo ovom primanju, zaustavlja ga Djelil Abdulaj. Sada prilika je, to je gol. To je odmah pogodak, četvrta minuta, i zabio je Mijo Caktaš. Mijo Caktaš donosi Hajduku prednost.